Nakon ekspresno postignutog dogovora čelnika SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine oko održavanja izbora u Mostaru i nakon što je data saglasnost oba doma državnog parlamenta, danas bi nakon 12 godina izborne blokade u Mostaru Centralna izborna komisija trebala odrediti datum oko održavanja izbora i u ovom gradu. Inače, danas se očekuje i da se o finansijskim sredstvima za održavanje lokalnih izbora očituje i Vijeće ministara, s obzirom da je jučer iz Centralne izborne komisije upućeno pismo upozorenja da ako u roku od 7 dana, tačnije do 30. jula, ne budu obezbjeđena finansijska sredstva, izbora neće biti. Inače, nakon što je Ustavni sud Bosne i Hercegovine, a potom i sud Bosne i Hercegovine, odbio zahtjeve SNSD-a za ocjenu ustavnosti odluke Centralne izborne komisije o pomjeranju izbora sa 4. oktobra na 15. novembar, odlukama sudova utvrđeno je da 15. novembar ostaje datum održavanja lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini. Očekuje se početak redovne sjednice Centralne izborne komisije, ali i da ćemo nakon preskonferencije imati, dakle, saznati konačnu odluku oko održavanja izbora u Mostaru.